Na današnjem suđenju povodom ubistva Veljka Vasiljevića pred sudom se našlo veštačenje o uračunljivosti optuženog za ubistvo. Za ubistvo Veljka Vasiljevića osumnjičen je Dušan Milanović iz Lačarka, koji je u trenutku ubistva imao 18 godina, a tema današnjeg četvrtog ročišta za ovaj slučaj bila je izveštaj sudskog veštaka o uračunljivosti okrivljenog. Nakon ročišta roditelji koji su prisustvovali ročištu dali su sljedeću izjavu. Mogu da kažem da je danas bilo četvrto ročište. Tema je bila, znači, njegove uračunljivosti, to jeste ubice mog deteta. Bio je veštak iz Beograda koji se izjasnio da je on bio smanjene uračunljivosti, ali ne bitne za to izvršenje tog dela. Svim silama da se borimo da tu presudu koja je podignuta kao obično ubistvo, podignemo na teško ubistvo, jer postoje svi parametri da je to ubistvo sa namerom, na podmukao način, s predumišljajem i podmuklo, što se ogleda u svim dokazima. Porodica ubijenog Veljka insistira na tome da je počinjeno teško ubistvo, dok je nadležni pravosudni organ taj zločin okarakterisao samo kao ubistvo. Sljedeće ročište zakazano je za 10. april u 8:30, kada će po rečima roditelja biti iznet dokazni materijal iz ovog slučaja.